Građani su u aprilu uspjeli da obustave dalju devastaciju brda Ljubović, a sada se bore da se na ovom mjestu napravi pješačka staza dostupna svima. Da učinimo Ljubović dostupnim građanima, to je s jedne strane, a s druge strane da ga učinimo i sigurnijim, jer bi u isto vrijeme se uradila i hidranska mreža, jer je cijela sjeverna strana brda nepokrivena, znači i rizična u ovakvim požarnim sezonama. Aktivisti su o ovoj ideji razgovarali sa šefom kabineta gradonačelnika Nikolom Mitrovićem, glavnim gradskim arhitektom Filipom Aleksićem i sekretarom sekretarijata za planiranje prostora i održivi razvoj Miljanom Barovićem. Ljubović ima potencijala da bude prvo mjesto u prirodi gdje će osobe s invaliditetom moći da borave, a eto imamo luksus da se nalazi u centru, ne baš u centru, ali u jako prometnom dijelu grada i mjestu gdje ljudi svakodnevno prolaze, a ne dolaze na Ljubović zbog fizičke nepristupačnosti. Iako naši sagovornici kažu da gradska uprava ima sluha za ovaj predlog, neophodno je sačekati mišljenje ostalih nadležnih institucija. MUP mora da izda, da kažemo, jedno saopštenje povodom toga, pošto staze jednim u jednoj od varijanti treba da prođe iz Streljačkog saveza, pa moramo da vidimo da li će biti prepreka u tome dijelu i kako mogu da se prevaziđu i kako će da se u odnosu na to odvija radovi na šetalištu. Nakon protesta građana odlučeno je da se planirana ulica ispod Ljubovića napravi bliže zgradama te da se umjesto planiranih 50 napravi 38 parking mjesta, čime je dalje rušenje brda zaustavljeno.